Ljudi često posežu za alkoholom kao načinom bjegstva od stvarnosti, da zaborave na probleme ili da se izbore sa depresijom. Ljudi često posežu za alkoholom čim se suoče sa najmanjim stresom. Treće, ljudi koriste alkoholom tokom raznih veselih društvenih događaja, rođendane, proslave, napredak karijere itd. Kao četvrto moram da napomenem i alkoholnu tradiciju porodice. Kad dete posmatra alkoholno ponašanje svojih roditelja i kopira to ponašanje. Odnosno, u isto vrijeme dok lečite svoju zavisnost, morate eliminisati i razlog koji vas doveo do ovoj zavisnosti. Ako krenete ipak na lečenje kod lekara specijalista za zavisnost od alkohola, ali pod pritiskom porodice, što često se dešava, a vi i dalje ne shvatate svoje pijenje kao ozbiljan problem, šanse na izlečenje